Šta rade predstavnici institucija vlasti u Bosni i Hercegovini da smanje stopu siromaštva u Bosni i Hercegovini? Ja sam siguran da ako mi nastavimo s ovim korakom, da će se puno fabrika koje sada rade za velike firme u Evropi, koje su locirane u Aziji, u Africi i tako dalje, upravo zbog te naše geografske blizine Evropi i te naše kvalitetne obrazovane radne snage, pojaviti ovdje. Imamo grupu izuzetno bogatih i ljude koji su siromašni, oni ljude koji ne žele da budu neizvjesni i odlaze, i normalno da trebamo nazvati problem pravim imenom, oni koji vrše vlast, koji imaju mehanizam u svojim rukama. Ovo kako vlada federacije radi, poteze koje povlači vezano za povećanje ove minimalne plate, vezano je, vidite, i za povećanje penzija i tako te ostale segmente, radi se. Da li je dovoljno? Kažu da nikad nije dovoljno. Uvijek može bolje, uvijek može više. Trebamo raditi svakako strateške projekte koji će biti od procesa samozapošljavanja, određenih održivih projekata koji će za sobom povlačiti dodatna ulaganja, a da od toga sistem, odnosno institucije, ne trpe. Rade li predstavnici institucija vlasti u Bosni i Hercegovini dovoljno na smanjenju stope siromaštva u Bosni i Hercegovini? Oni pričaju da rade, a sad koliko radi, vidi se. Ne rade uopće. Pa naravno da nisu, valjda je to očito po situaciji. Sigurno ne rade, ništa ne rade po pitanju toga. Ko je siromaka upitao onaj bogatiji kad ga je vidio? Ko ga je šta upitao? Nikad. To je katastrofa. Sve više i više svijeta siromašnog rove po kontejnerima, idu po narodnim kuhnjama. Ne rade, to sam osjetio na svojoj koži. Ne rade. Dok vidiš penzioner da traži po kontejneru, to vam je sve dokaz toga dok je država došla. Da, rade. Evo vidite, pred općinom i pred MUP-om. Poslali su ljude da vade papire za 300 maraka, a tamo oni do 3 miliona, kaže, ne zna se gdje je.